Ljubitelji džudoa ovog vikenda će uživati u sportskoj dvorani u Laktašima. U Republici Srpskoj će se okupiti 230 juniora iz 24 zemlje na Evropskom juniorskom kupu, koji će po prvi put biti održan u ovom entitetu u Bosni i Hercegovini i ujedno će biti jedan od 10 bodovnih turnira za svetsku juniorsku rang listu. Preponosan sam, obavili smo veliki posao da bismo prvi put u Laktašima, Banja Luci, uopšte u Republici Srpskoj imali džudo takmičenje ovog nivoa. Ovo takmičenje je u zvaničnom kalendaru Evropske i Svetske judo federacije. Pozivam sve ljubitelje sporta da 25. i 26. juna provedu u sportskoj dvorani u Laktašima. Neko od ove dece koje ćemo imati prilike da gledamo uživo u budućnosti će biti, siguran sam, osvajač evropskih i svetskih šampionata ili olimpijskih igara. Naravno, ovaj spektakl ne bismo bili u prilici da organizujemo da nismo imali veliku podršku od srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske i naših domaćina iz grada Laktaši, kojima za to dugujemo veliku zahvalnost. Posebno hvala gospodinu Branislavu Crnogorcu, koji je lobirao i koji je zaslužan što smo baš mi dobili organizaciju, izjavio je Ognjen Pavlović, predsjednik Judo Saveza Republike Srpske, koji je tehnički organizator turnira. Organizacija Evropskog kupa značajan je događaj za judo sport u celom regionu. U Banja Luci i Laktašima nas čeka praznik našeg sporta. Judo nije samo najtrofejniji olimpijski sport kod nas, nego i Judo Savez, jedna od federacija koja je poznata po odličnim organizacijama. Sve je spremno i bit ćemo ponosni organizatori, istakao je Crnogorac. Mario Đuran, pomoćnik ministra za sport u Ministarstvu porodice, omladine i sporta Republike Srpske, ističe da je ovo događaj koji na najbolji način promoviše Republiku Srpsku. Nadam se da ćemo biti odlični domaćini, a Ministarstvo sporta će, kao i do sada, podržavati judo sport na više nivoa. Domaćin, gradonačelnik Laktaša Miroslav Bojić, spreman je za spektakl. Moram da kažem da sam zadovoljan što su Laktaši centar sveta kada je u pitanju judo sporta ovog vikenda. Trudit ćemo se da kao grad, domaćin i Republika Srpska osvetlamo obraz. Danas je svečano otvaranje, a odmah potom usledit će borbe. Uvodni program na rasporedu oba dana je od 10 časova, a finalne borbe na programu su od 16 časova.